U okviru manifestacije Dani Filozofskog fakulteta održan je četvrti šahovski turnir pod nazivom Filozofski gambit. Pobjednik turnira je Ognjen Papaz, viši asistent na katedri za matematiku, drugo mjesto osvojio je profesor dr. Zlatko Pavlović sa katedre za pedagogiju, dok je treći bio student Aleksandar Vukadinović. Prošlogodišnji pobjednik turnira Stojan Šljuka ističe da mu je želja da šah postane popularniji u društvu. Šah je intelektualna igra. Ne može se nazvati sportom jer je to neka fizička sprema, nego ovdje jednostavno je stvar intelekta i uma da mozak radi puno bolje kad se igra šah, kad se trenira šah, kad se gleda šah, jer je to stvar kombinatorike i bilo bi zaista poželjno da što više mladih ljudi, posebno studenata, igraju šah. Vladan Bartula, dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, rekao je da je na turniru učestvovalo 11 igrača. Šah je, kao što znamo, i intelektualna igra i jedna manifestacija u kojoj se ljudi takmiče, koja ima jedan kreativni i jedan, rekao bih, i sportski i kulturološki i svaku drugu odliku koja krasi ovu igru, tako da će naši učesnici moći da se takmiče u fair play nadmetanju, gdje imamo i profesionalnog sudiju koji je odgovoran za profesionalnost i objektivnost i tačnost ovog turnira. Dani Filozofskog fakulteta bit će završeni 21. maja.